Dakle, čuli smo recital koji smo radili sa, ja sam radila sa djecom, dakle to je odabir pjesama koje su izlazile na stranici Facebook Širimo poeziju, ne strah. I odabir je bio takav da smo prilagodili, odnosno ja sam prilagodila njima, njihovim karakterima, pjesme koje su se tamo našle, a da ujedno one tvore nekakvu priču od početka do kraja. To su učenici škole, naše škole, srednje škole Mate Balote Poreč, učenici trećeg i četvrtog razreda, ekonomskog i gimnazijskog programa. Evo. Dakle, to je bio njihov nastup za Lidrano. Mi smo došli na županijsku smotru i tamo smo prilično velike pohvale primili od izbornika, bio je glumac i komisije županijske, i upućeni smo na državnu razinu natjecanja. Međutim, kako oni odabirom biraju između tri županije dva rada koji će ići dalje, mi nismo stigli na državnu smotru, ali vjerujemo da smo to zaslužili. Bilo je genijalno, genijalno, i sav taj entuzijazam, ti, neću reći klinci, srednjoškolci više nisu klinci, ali kako su ušli u to, koliko su energije unijeli u to, koliko truda, sama ta činjenica da su sav taj tekst zapamtili. I ne znam, druge pjesme neke znam sa stranica Širimo strah, ne poeziju. U stvari obratno, Širimo poeziju, ne strah. Neke nisam prepoznao, ali ova moja pjesma, to je bilo stvarno izvedeno onako moćno, snažno, i ja sam se stvarno, što se kaže, smrznuo. I predviđam im veliku budućnost sa ovim. I svaka čast, čista petica. Pa, ovaj materijal smo mi zapravo i izabrali zato jer je bio jako aktualan i samim time nama jako blizak. Mislim, mi smo već praktički formirani ljudi, ne 18-17 godina, počinjemo razmišljati o svijetu oko nas i o svim događanjima. Tako da je bilo jako zanimljivo zapravo to pretočiti u nešto umjetničko, u nešto čime se želim baviti, čime se bavim od uvijek. Bilo mi je lijepo. Uživala sam prenositi tu neku poruku. Dakle, da je važno osvijestiti to stanje u ratu, promijeniti nešto, ne? Jako lijepo. Imam dosta teksta za naučit, no pošto su mi imaju smisla, mogu se povezati s njima, onda mi je na jedan način dosta lako ih zapamtiti, jer oni su drukčijih autora, i na papiru oni nisu povezani. No ono što se meni stvarno sviđa, kako smo mi uspjeli povezati te različite svjetove, različite pjesme u jednu cjelinu, i kako sve to zapravo ima smisla.